Kada ljubitelji fudbala vide milimetarski precizan i razoran slobodni udarac, sjetit će se njega. To je bio njegov prepoznatljivi znak na fudbalskom terenu, a on je bio fudbal. Siniša Mihajlović bio je srpski fudbaler i fudbalski trener. Jedan od najboljih sa ovih prostora. Prepoznatljiv, specifičan, borben, srčan, pragmatičan. Jedan od onih koji se nikad ne predaju i nikad ne odustaju. Ni u životu, ni u fudbalu. Nažalost, život napiše drugačiji scenario, a to je jače od svake borbe. Siniša Mihajlović rođen je 20. februara 1969. godine u Vukovaru. Otac mu je porijeklom iz Laktaša, ali je rano otišao da živi i radi u Vukovar. Tamo je upoznao Viktoriju, sa kojom je 1969. godine dobio sina Sinišu. Kao dječak, Siniša je bio veoma nestašan. Ipak, i kao takav, osnovnu školu u Borovu završio je odličnim uspjehom. U jednom pismenom radu napisao je da želi biti fudbaler kad poraste. Fudbal je igrao čim je prohodao, najčešće na livadi iza kuće. U jednom intervju je rekao da je loptom povrijedio druga, drugi put mamu. Drug mu je oprostio, a mama ga je istukla čim se osvijestila. Upisao je mašinsku školu, ali se ubrzo prebacio u tehničku, gdje je pohađao obućarski smjer kako bi se što prije zaposlio. Paralelno s tim nije zapostavljao ni fudbal. Cilj je bio jasan, postati fudbaler. U lokalnom klubu Borovo brzo su se uvjerili u snagu njegovog šuta lijevom nogom, pa je počeo trenirati na lijevom krilu. Profesionalnu fudbalsku karijeru počeo je 1988. godine u Vojvodini. Jednom prilikom je objasnio kako je došlo do prelaska u Novi Sad. Tražili su me i Dinamo i Hajduk, ali ja sam želeo samo Zvezdu. Sa 18 godina dok sam igrao treću ligu s Borovom i bio proglašen najboljim igračem treće lige, od Hajduka sam imao na stolu 150.000 maraka godišnje za 4 sezone, te od Dinama isto. Sjećam se, čeka me BMW kad sam bio na pripremama sa reprezentacijom, kažu potpiši i vozi ga u Borovo. Sad zamislite mene sa 18 godina kako ulazim u Borovo sa BMW-om. I ja šta da radim? Što da ne potpišem? Uzmem kola i boli me. Ali nisam takav bio. Donosili su mi kući čak pare u koferu, 100.000 maraka kao kaparu, keva samo što nije pala u nesvest. Ja kažem, ne, neću. A majka kaže, nisi normalan, što nisi uzeo te pare. Siniša je znao da je rano za Crvenu zvezdu, pa se otišao kaliti u Vojvodinu kod Ljupka Petrovića. Te sezone, 88. 89. sa Vojvodinom je, na opšte iznenađenje jugoslovenske sportske javnosti, osvojio ligu. Nakon toga, za milion tadašnjih maraka u najvećem transferu jugoslovenskog fudbala prešao je u Beograd, u klub za koji je navijao od dječačkih dana, Crvenu zvezdu. Jednom prilikom je rekao, bio je to najveći transfer tada, milion u kešu, dobio sam stan, ugovor. Ja sam se u minut dogovorio. Iako sam imao i Partizan, ali nikad to nije bila opcija, san je bila Zvezda i to se ostvarilo. Kad ti navijaš za neki klub kao klinac i kad jednog dana zaigraš za taj klub, pa kad osvojiš nešto kao kup evropskih šampiona, pa svetsku titulu, to je neuporedivo sa bilo čim. To je ponos što ostaje i kad ne budeš bio na ovom svetu. Kada sam dolazio u Zvezdu, pitali su me da li se plašim konkurencije. Šta je to konkurencija? Ako misliš da vrediš, ako hoćeš da radiš kako treba, to ne postoji. Igrao sam već u svim jugoslovenskim reprezentacijama, ali Zvezda je prava potvrda vrednosti. Velemajstorske partije Siniše Mihajlovića u dresu Crvene zvezde nagrađene su i najvrijednijim trofejima klubskog fudbala. Zvezdin majstor slobodnih udaraca se tokom dvije sezone nastupanja za taj klub okitio sa isto toliko titula prvaka Jugoslavije, peharom prvaka Europe u Bariju i peharom svjetskog klubskog šampiona u Tokiju. U najdražem dresu igrao je 38 puta i dao 9 golova. Od svih golova za Zvezdu, ali i onih u cijeloj karijeri, svojim životnim dijelom smatrao je izjednačujući gol postignut u meču protiv minhenskog Bayerna 91. u Beogradu, koji je Zvezdu odveo u finale Kupa evropskih šampiona, dalje i do titule svjetskog klubskog prvaka u Tokiju. Nakon što je sa Zvezdom osvojio vrh svijeta, godine 1992. prešao je u talijansku Romu, gdje je proveo dvije godine, nakon čega je prešao u Sampdoriju, u kojoj je promijenio svoje uobičajeno mjesto u ekipi. Iz zvezdnog reda prešao je u odbranu na mjesto stopera. Godine 98. stigao mu je poziv od trenera Sven-Gorana Erikssona iz Lazija, te se za 8,5 miliona funti vratio u Rim.
odlično je igrao i postao najbolji izvođač slobodnih udaraca talijanske fudbalske lige svih vremena. Ostaće zapamćen i po 3 postignuta gola iz slobodnih udaraca u jednoj utakmici. Sa Laziom odmah osvaja Superkup Italije. Za taj klub igrao je 126 utakmica i postigao 20 golova, a onda je naredne godine osvojio i Kup pobjednika kupova, kao i Superkup Evrope. U Laziju se zadržao punih 6 godina, nakon čega je prešao u milanski Inter, gdje je i završio igračku karijeru. Između 1991. i 2003. godine odigrao je 63 utakmice za jugoslovensku reprezentaciju i reprezentaciju Srbije i Crne Gore i postigao 10 golova. Tokom karijere osvojio je 16 trofeja, 5 prvenstvenih titula, Kup šampiona, Kup kupova Evrope, 4 kupa Italije, Interkontinentalni kup, Super kup Evrope i 3 Super kupa Italije. Do danas drži rekord u Serie A sa 28 datih golova i slobodnih udaraca. U Brazilu su mu jednom mjerili snagu šuta i utvrdili da je lopta išla brzinom od 165 km na sat. O svom razornom šutu jednom je rekao: "Kad sam šutirao penale, nisam gledao ništa. Zatvorim oči i šutnem. A kod slobodnog udarca do posljednjeg koraka posmatram golmana. Ako ostane na poziciji, šutnem preko živog zida, ako se pomeri, gađam u njegov ugao. Uvek sam uzimao isti zalet." Poslije završetka igračke karijere, želio je da postane pomoćni trener i ostane u sportu kojem je posvetio život. To se i dogodilo. Počeo je na poziciji pomoćnog trenera u Interu. Zatim je kao prvi trener trenirao Bolonju, Katanju, Fiorentinu, Sampdoriju, Milan, Torino i Sporting. U periodu od 2012. do 2013. bio je selektor reprezentacije Srbije, koju nije uspio odvesti na Mundijal u Brazil. Suprugu Arijanu Rapaccioni upoznao je 1995. Ona je tada bila popularna voditeljica talijanske državne televizije RAI. "Kad sam je prvi put video, pomislio sam kako bi naša deca bila lepa", rekao je nekoliko godina kasnije. Siniša i Arijana su tokom braka postali roditelji 2 djevojčice, Virginije i Viktorije, i 3 sina, Miroslava, Dušana i Nikolasa. Siniša je prije upoznavanja Arijane iz veze sa jednom Italijankom dobio sina Marka. U junu 2019. Siniša Mihajlović je, misleći da ima gripu, otišao kod ljekara. Ispostavilo se da ima akutnu leukemiju. Liječen je na poznatom talijanskom institutu, gdje mu je iste godine transplantovana koštana srž. Uprkos komplikovanim terapijama, nekoliko puta, što iz bolničke postelje, što na terenu, bio je uz svoju Bolonju. Ipak, iako ju je pobjeđivao 2 puta, bolest je bila sve jača i razarala je tijelo velikog sportiste. Po odlasku s klupe Bolonje nastavio je liječenje koje je samo nakratko usporavalo bolest. Borio se svim silama i pokušavao dobiti najvažniju životnu bitku. Snagu mu je, pored porodice, pružao cijeli fudbalski svijet, a posebno navijači njegovog omiljenog kluba, Crvene zvezde, koji su na jednoj utakmici razvili transparent na kojem je pisalo: "Siniša, ti koji pod srećnom zvezdom živiš, ti u svakoj bici pobediš. Siniša, to znači bezbroj pobjeda." Siniša jednom prilikom rekao: "Moja želja jednog dana je da budem trener Zvezde. Ja sam na svoju sreću skoro sve moje želje ispunio, ali ta da budem trener Zvezde i da osvojim nešto sa Zvezdom, time bih zatvorio sve. Neka bude Deki tamo još jedno 10 godina, pa onda da dođem ja." Tamu se želja, nažalost, nije ostvarila. U svom trećem napadu bolest je pobjedila. Siniša Mihajlović preminuo je 16. decembra 2022. godine sa svoje 53. Njegova porodica je u saopštenju povodom njegove smrti napisala: "Izvanredni profesionalac, uvijek svima dostupan i uvijek za sve dobar. Hrabro se borio protiv strašne bolesti. Zahvaljujemo doktorima i sestrama koje su ga pratile tokom godina uz svu ljubav i poštovanje. Siniša će uvijek ostati uz nas. Živjet će s nama koji su ga voljeli. Od žestokog momka velikog srca", kako je o njemu napisao čuveni italijanski list Gazeta, oprostio se cijeli fudbalski svijet. A Siniša nastavlja da živi u srcu svakog ljubitelja fudbala. Jer je bio borac, jer je osvojio vrh fudbalskog svijeta, pa ćemo ovu priču o njemu završiti već spomenutim Mihinim citatom: "Kad osvojiš nešto kao kup evropskih šampiona, pa svetsku titulu, to je neuporedivo sa bilo čim. To je ponos što ostaje i kad ne budeš bio na ovom svetu."